SBS, a world of difference. You're with SBS Serbian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS na srpskom, na mobilnom, na internetu i na radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje sa koje danas emitujemo program na srpskom. Ovim izražavamo poštovanje prema narodu Vurendžeri i Vojvurung, pripadnicima nacije Kulin i njihovim prošlim i sadašnjim starešinama. Također odajemo priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje iza svih aboriđinskih naroda i naroda sa ostrova i Soresog Moreuza, na čijoj zemlji slušate program. Dobar dan. Danas je utorak, 5. novembar 2024. Ja sam Biljana Ristić. U današnjem programu, posle pregleda vesti, više o različitim aspektima Melbourne Kupa. Mija Nikolić reći će o štrajku prosvetnih radnika u Srbiji. U okviru zdravstva više o čak 241 milion dolara nepotraženih sredstava iz sistema Medicare. Pri kraju programa razgovor sa glumicom Dijanom Jovičić, koja će ovog vikenda imati promociju svoje knjige u Sidneju. Ostanite sa nama do 16 časova, sledi pregled vesti. Generalni direktor Azija kaže da je bilo 9 terorističkih akata tokom 2024. Goran Vesić najavio ostavku na mesto ministra građevinarstva u vladi Srbije posle tragedije u Novom Sadu. Počela je čuvena trka konja Melbourne Cup. Tokom pregleda vesti saopštit ćemo pobednika. Ponovo se raspravlja o australijskoj politici neograničenog pritvora azilanata, pošto se prilikom senatskog ispitivanja ustanovilo da je jednom Palestincu poništena viza na osnovu karaktera. Ministarstvo unutrašnjih poslova potvrdilo je da je preko 3000 Palestinaca koji beže iz Gaze dobilo vize od oktobra 2023. Zvaničnici su potvrdili da je ova osoba u pritvoru i da je viza oduzeta na kontinentu. Prošle godine je Vrhovni sud presudio da je neograničeni pritvor migranata nezakonit, što je poništilo prethodne presude u korist vlade, koje su dozvoljavale da se tražioci azila koji trenutno ne mogu da odu u drugu zemlju neograničeno drže u pritvoru. Senator iz redova liberala James Peterson postavio je pitanje sekretarki ministarstva Stephanie Foster i prvom pomoćniku sekretara za imigracione usaglašenosti Michael Thomasu da li bi situacija ovog čovjeka iz Palestine mogla da pokrene novu istragu pred Vrhovnim sudom. Stephanie Foster je rekla da ne želi da spekuliše o tome. Generalni direktor Azija Mike Burgess kaže da je bilo 9 terorističkih napada, poremećaja ili incidenata u 2024. So far this year there have been 9 attacks, disruptions or suspected terrorist incidents in Australia. Prema našoj proceni, 1/3 incidenata je uključivala verski motivisan nasilni ekstremizam. Većina incidenata je navodno bila motivisana nacionalnim, nacionalističkim i rasističkim ideologijama ili mešovitim ideologijama. Važno je reći, jer se to često pogrešno shvata, nijedan od napada ili zavera nisu direktno inspirisani sukobom na Bliskom istoku. Gospodin Burgess, međutim, dodaje da Hamasov teroristički napad protiv Izraela 7. oktobra prošle godine i naknadna odmazda Izraela čine terorizam verovatnim. Ministarka spoljnih poslova Penny Wong izrazila je zabrinutost svom indijskom kolegi zbog optužbi Kanade da je Indija umešana u atentat na njenom tlu. Indija i Kanada su uzajamno proterale diplomate nakon što je kanadski premijer Justin Trudeau optužio indijsku vladu za umešanost u ubistvo vođe separatista Sika u Kanadi 2023. što je Indija odbacila. Senatorka Wong kaže da je pokrenula to pitanje istovremeno pokušavajući da uveri australijske zajednice u bezbednost. A zagovornici prvih nacija pozivaju novog premijera Queenslanda Davida Crisafulija da preispita svoju odluku da ukine istrage kazivanja istine i isceljenja
Oni kažu da svi imaju koristi od istine i niko ne treba ničega da se plaši. Gospodin Crisafulli, koji je prošle godine rekao da bi građani Queenslanda trebalo da prihvate kazivanje istine, prošle nedelje je ukinuo istragu, a da se pre toga nije konsultovao sa predsjedavajućim istrage Joshom Kramerom. Nagodba je postignuta između ustanove za brigu o starima u Sidneju i porodica 19 stanovnika domova koji su umrli od COVID-19 2020. Newmarch House je pristao da isplati porodice čiji su članovi umrli u staračkom domu. Uslovi poravnanja nisu objavljeni. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić najavio je da će danas podneti ostavku posle nesreće na železničkoj stanici u Novom Sadu, kada je poginulo 14 osoba, a 3 su teško povređene. On je ipak rekao da ni on ni ljudi koji sa njim rade nemaju ni trunku odgovornosti za tragediju koja se dogodila. Umeđu vremenu predsjednik Aleksandar Vučić, komentarišući najavljenu ostavku ministra Gorana Vesića, kaže da je rekao da će poštovati volju i odluku premijera Vučevića i Gorana Vesića i njegovo političko i ljudsko poštenje, kako se izrazio, ali da nije od njega tražio da podnese ostavku. Prvi kardinal u istoriji katoličke crkve iz Srbije, Ladislav Nemet, bit će imenovan 7. decembra u Bazilici Svetog Petra u Rimu. Kardinalska funkcija je druga najviša u katoličkoj crkvi. Po povratku iz Rima, beogradski nadbiskup i metropolit je održao konferenciju za štampu koja je počela minutom ćutanja za nastradale u Novom Sadu. On je novinarima rekao da osim što je prvi kardinal sa tih prostora, prvi je i kome je iz Vatikana stiglo ćirilično pismo i da je Papa Franja imenovanjem pokazao ogromno poštovanje prema Srbiji, prenosi Radio Televizija Srbije. Papa je stvarno pokazao ogromno poštovanje prema Srbiji kada mi je dokument dao na srpskom, napisan na ćirilici. Ja ne znam, pošto nisam istoričar, ali bilo bi interesantno da pogledam u arhivi Kraljevine Srbije i Republike Srbije da je ikada papa pisao na ćirilici. Govoreći o mogućnostima dolaska pape u Srbiji, beogradski nadbiskup smatra da su od 3 neophodna uslova ispunjena 2,5. Katolička crkva je uputila poziv, država pokazala da to želi, ostaje da pokažu srpska i druge pravoslavne crkve, rekao je on. Amerikanci sutra po lokalnom vremenu izlaze na izbore za koje se smatra da bi mogli da budu prelomni trenutak politike u Sjedinjenim Američkim Državama. Analitičari predviđaju da će kandidat koji osvoji 19 elektorskih glasova u Pensilvaniji imati više od 97% šansi da postane 47. predsjednik Sjedinjenih Država. Pensilvanija je 15 puta glasala za republikanske kandidate, 14 za demokrate. Tamo je 2016. pobedio Trump, 2020. Biden. Skoro 80 miliona birača već je glasalo poštom ili tokom rang glasanja koje je završeno juče, što je oko 50% američkih građana sa pravom glasa. Da pogledamo i kolika je vrednost australijskog dolara danas. Prema evru vredi 61 eurocent, 66 američkih centi, 51 britanski peni i 70 srpskih dinara, 86 para. Procenjuje se da se oko 90.000 ljudi okupilo danas u Flemingtonu da prisustvuje čuvenoj trci konja. Pobednički konj na ovogodišnjem Melbourne Cupu je Knight's Choice, koji je u uzbudljivom finišu prošao kroz cilj ispred Warp Speeda. Iako se Melbourne Cup smatra trkom koja zaustavlja naciju na 5 minuta, posljednjih godina popularnost događaja se smanjuje zbog zabrinutosti za dobrobit životinja i zbog kockanja, o čemu ćemo reći odmah posle vesti. Ostanite sa nama. I na kraju ovog bloka da pogledamo i vremensku prognozu. Po većim gradovima, u Pertu oblačno 20, Adelaida postepeno razvedravanje 26,
lepo sunčano u Melbourneu 25, Hobart lepo sunčano 20. Sunčano je i u Canberri sa 25, sa sunčanim periodima tokom popodneva u Sidneju 22. Brisbane sunčano 30 i Darwin sunčano 35. Sunčano će biti i u Beogradu tokom dana do 13 stepeni. Slušali ste pregled vesti na srpskom. Za sve najnovije posetite sbs.com.au/news.